Kako je Francuska preko noći postala fudbalska velesila? Šta su prednosti, a šta mane galskih pjetlova na ovogodišnjem mundijalu i da li mogu da odbrane titulu prvaka osvojenu 2018. godine? Saznajte u okviru Nove devetke. Dobar dan i dobrodošli. Francuska fudbalska reprezentacija je aktuelni svjetski šampion. 2018. godine po drugi put su postali prvaci svijeta, a prvi put se to dogodilo 1998. godine kada su bili domaćini mundijala. Međutim, godinama prije toga Francuska se nije pojavljivala na fudbalskoj mapi. Naime, 1990. i 1994. godine Francuska je preskočila učešće na svjetskom prvenstvu prvo u Italiji, a zatim i u Sjedinjenim Američkim Državama. Posebno boli neuspjeh u kvalifikacijama 1994. godine kada Francuska nije uspjela da savlada u dva meča Bugarsku i samim tim jedna generacija vrlo dobrih fudbalera nije iskoristila svoj potencijal. Međutim, Francuzi su se vratili 1996. godine sa novim igračima koje je predvodio Zinedine Zidane. Već 1998. godine uigrana generacija je došla do krova svijeta. Pored te krize sa početka 90. godina, francusku reprezentaciju zahvatila je i bolna smjena generacija u periodu od 2008. do 2014. godine. Generacija ovih fudbalera bila je obavijena i skandalima u kojima su prednjačili prije svih Karim Benzema, Claude Makelele i još neki iskusni fudbaleri, ali 2016. godine sve je uspjelo da se vrati na nulu, jer je Francuska bila domaćin Evropskog prvenstva u fudbalu i tada se ponovo vraća u svjetski vrh, jer je na tom Evropskom šampionatu osvojena srebrna medalja. Iako se za fudbalsku reprezentaciju Francuske vezuju uspjesi iz 1998. i 2018. godine, ipak godinama prije toga Francuska je došla do svoje prve medalje na svjetskim fudbalskim prvenstvima. To se dogodilo 1958. kada su galski pjetlovi došli do trećeg mjesta. Posebnu pažnju na sebe Francuska je skrenula 80. godina na čelu sa Michelom Platinijem. 1982. godine došli su do polufinala mundijala. U meču za bronzanu medalju Francuska je poražena od Poljske, a 4 godine kasnije ipak je uspjela da dođe do nove bronzane medalje. Tada je u meču za treće mjesto, poslije vrlo atraktivnih 90 minuta i još 2 produžetka, pobjeđena Belgija sa 4:2. Uspjeh Francuske iz 1958. godine ne bi bio zamisliv da u svojim redovima nisu imali vanserijskog napadača, a njegovo ime je Just Fontaine. Just Fontaine je na ovom svjetskom prvenstvu postigao nevjerovatnih 13 golova, a to je uradio tako što je odigrao samo 6 utakmica. U grupi je Just Fontaine bio strijelac na svakom susretu. 2 pogotka je postigao i protiv tadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Golove je davao u četvrtfinalu, polufinalu, ali je prosto eksplodirao u meču za treće mjesto. Te 1958. godine mundijal je održan u Švedskoj, a u duelu za treće mjesto, popularnom utješnom finalu, Francuska igrala protiv zapadne Njemačke. Just Fontaine je postigao 4 pogotka i za sada ovaj duel za treće mjesto je i dalje u analima svjetskih fudbalskih prvenstava kao duel sa najviše postignutih golova u popularnom utješnom finalu. Sve do pojave Brazilca Ronalda i Gerda Millera, Just Fontaine je bio najbolji strijelac svjetskih prvenstava. Trenutno je na 4. mjestu, a on i dalje ima 89 godina i igra rekreativni fudbal, vjerovali ili ne. S tim što nije više nastanjen u Francuskoj, nego u Kazablanki, u Maroku. Svaku emisiju završavamo savjetima iz Meridian Bet kladionice. Ovoga puta završavamo i prezentaciju svih polufinalista svjetskog šampionata u Kataru. Francuska je nakon ispadanja Brazila u četvrtfinalu ovogodišnjeg mundijala ispala kao najbolji favorit, odnosno reprezentacija na kojoj je najmanja kvota da će odbraniti titulu svjetskog prvaka. Tim prije što Francuska ima na papiru lak zadatak jer u polufinalu igra protiv reprezentacije Maroka. Kakve su ostale igre kada govorimo o francuskoj selekciji? Da li ćete iskoristiti nešto drugo iz Meridian Bet ponude? To je na vama. Budite i sutra uz nas kada ćemo govoriti detaljno o istorijatima i najzanimljivim trenucima svjetskih fudbalskih prvenstava.